Na predstavljaćoj zonskoj smotri likovnog stvaralaštva iz opštine Šice predstavlja 9 autora sa svojim radovima, a koje je u avgustu na našoj opštinskoj odabrao selektor Miloš Ostojić, akademski slikar. U pitanju je 7 slika i 2 fotografije, preovladava tehnika uljanih boja i ovo su 2 digitalne fotografije u kolor tehnici. Učestvuju autori iz ostalih sremskih opština, jaka i velika konkurencija, velik broj autora Sremsko-Mitrovačke i Staropazovačke opštine. Očekujemo da ćemo imati zapažen nastup i da će bar neko od nas proći na pokrajinsku smotru koja će se u novembru održati u Novom Bečeju. Želim da se u ime ostalih zahvalim na razumevanju od strane opštinske organizacije Crvenog krsta koja nam je obezbedila prevoz i naše radove u Inđiji koji će biti postavljeni u izložbenom prostoru kuće Vojnovića.